أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة ذكر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Na samom početku dižemo svoj glas protiv ubijanja muslimana u Centralnoafričkoj Republici od strane kršćanskih terorista koji su sigurno zadojeni mržnjom kroz njihovo vjerovanje naspram muslimana potegli za, kao što se može vidjeti na vijestima, za ubijanjem nedužnih muslimana, devastiranjem Allahovih kuća, džamija i pokazivanjem po ne znam koji put da počnemo da sumljamo uveliko da kršćanstvo nije vjera mira. Da ono kad stoji u Bibliji tamo da treba propagirati mir, da je to samo mrtvo slovo, da u praksi se skroz drugačije to i tumači. Moleći Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane koji su ugnjetavani ovih dana, prognani, većina njih prema Čadu i Kamerunu. Molim Allah da im olakša, da sačuva njihove živote, da se smili onima koji su ubijeni. Teško je govoriti iz ovog aspekta kad je to daleko i čovjek ne može da reaguje na adekvatan način, da pomogne tamo, da se pošalje pomoć, da se na bilo koji način pripomogne toj braći muslimanima, da ih insan prigrli kao muhađire, da im izađe u ispomoć. Međutim, kao što je kod nas u 90. godinama, kad se je desilo čudo, kao što mnogi kažu, kaže desilo se čudo, pa je bošnjački muslimanski narod opstao tokom rata, to čudo, ja garantujem, se može samo protumačiti jednima, to je da je neko dovio za nas, da nas umet nije zaboravio. I da dovom iskrenih vjernika Allah subhanahu wa ta'ala je sačuvao muslimane na prostorima Bosne i Hercegovine. Tako i mi ne trebamo da i ne smijemo da zaboravimo braću muslimane u Srednjoafričkoj Republici i na svakom drugom mjestu gdje se muslimani ugnjetavaju i ne treba da nas bude ni stid ni sram. Da dignemo svoj glas, da progovorimo o tome i smatrajući da je krv brata muslimana svetija od Kabe, shodno tome krivo nam je, ljuti smo na to, moleći Allah subhanahu wa ta'ala da ih pomogne, jer u ovom trenutku mnogi od nas ne mogu da im izađu u susret, međutim ne smijemo nikako, i to moramo farzom smatrati, da moramo dobiti za njih. Jer je to ono što za sada možemo da učinimo za braću muslimana, da ih nikako ne zaboravimo našim dovama. Znajući i za probleme koje čujemo da se dese ovdje ili ondje, čak šta više kod nas, u minulim danima desile se razne promjene i razna događanja
koja su probudila kod ljudi razna razmišljanja. Kod nekoga strah, kod nekoga dosta upitnika iznad glave i tako dalje. Pravi vjernik koji zna za Allaha subhanahu wa ta'ala mora da bude svjestan sljedećih stvari. Prvo da Allah subhanahu wa ta'ala sve ovo pomno gleda i da je Allah subhanahu wa ta'ala mudar u svojim odlukama. I da će uvijek, baš uvijek dati samo hajr muslimanima i vjernicima. I nikada Allah subhanahu wa ta'ala neće nikome zulum učiniti. Pazite, kada pogledamo na hadis, ja ibadi inni harramtu zulma ala nafsi. O moji robovi, ja sam sebi zulum zabranio. Što znači da je nemoguće. I da Allah nikada neće nikome zulum učiniti. Šta god da se kome desilo, to je zbog nepravde jednog prema drugom ili zbog toga što smo zaradili svojim rukama, pa Allah subhanahu wa ta'ala dao ovakvu ili onakvu situaciju. Minula situacija za nas je pouka, za nas je ders muslimane, da moramo biti što bolji vjernici, da držanjem kroz Allahove ajete, kroz Allahove imperative, držanje Allahove vjere, znajemo da ne možemo nikako biti na gubitku, šta god da se desi. Jer vjernik koji je pravi vjernik i skupina i društvo koje se drži Allahove vjere ne može biti na gubitku. I svako negativno stanje koje se pojavi u jednom narodu jeste zbog grijeha koji on čini. I onda se čudom čudit kaže, ne ide nam ekonomija. Narod nezapošljen. Omladina umjesto da radi po kućama, završili škole. A niko se ne zapita, ta ista omladina koja nije zapošljena, kad je došla u Allahovu kuću da padne Allahu na seždu. Prošli Ramazan koji je bio i tekako topar. U toplim ljetnim danima, koliko je naše omladine postilo taj mjesec Ramazana. Pokazalo svoju pokornost prema Allahu subhanahu wa ta'ala. A da ne kažemo koliko je njih onda u tim noćima ramazanski, umjesto da provede u džami i na teravi, koliko je griješilo po diskotekama, išlo tamo ili ovamo po kafanama. I posegnulo za alkoholom i drugim grijesima. Tako da nas nijedna situacija ne treba iznenaditi, a šta je izlaz? Mu'min mora da zna da je siromašan osim sa Allahom. Ja i ohen nas, entumul fukarau ila Allah. O ljudi, vi ste nemoćni. Vi ste slabi osim sa Allahom. Wallahu huwa al-ghaniyul hamid. Allah je bogat. Allah je taj koji ima moć, vlast, i on je taj koji je hvaljen. Njemu se vratite. Od njega tražite. Kada Allah rekao innehu vel ganiju lahamid, Allah je taj koji ima riznice onoga što vam treba. Allah je taj koji vam može promijeniti stanje u kakvom ste na bolji. I on je taj koji je hvaljen, pa se njemu zahvaljujte na svakom stanju, pa će vam poboljšati vaše stanje. Došli smo u vrijeme kad se ljudi većinom oslane na ljude. Kaže, imam nekoga ovdje, imam ovoga ovdje, na ovom položaju, kaže, ne brin se, ja ću to srediti, kaže, imam insana tu i tu. Ljudi su zaboravili ko je taj koji dozvoljava da se promijeni jedno stanje u drugo. Ljudi često ili možda nikako ne razmišljaju o la havle wa la kuvvete illa billah. A la havle wa la kuvvete illa billah nosi sa sobom velike dersove. I
i velike pouke. I onog trenutka kada mu'mini ostave ovo dunjalučke štele i kada se okrenu ka svome gospodaru, znajući da je on taj koji može da im sve sredi, da je on taj koji može da im dadne lijep život na ovome svijetu i da treba i da se njemu obrate, a ne ljudima, e tada će se popraviti stanje. Samo tim odnosom, tom promjenom stanja, iz toga da vjeruješ da će ljudi nešto promijeniti, ljudi nikada neće ništa promijeniti. Allah je taj koji mijenja stanja kada se mi popravimo i kada se mi promijenimo u svojim dušama. I onda je tema za sebe kako promijeniti pojedinca, kako promijeniti mahalu, kako promijeniti društvo. Nikako državnim udarima, nikako rušenjem ono što već imamo, nego samo popravljanjem onoga što ima. I to je princip islama. Bu'ithu li utammim makarim al-akhlaq. Poslan sam da upotpunim lijepe čudi, ne da ih srušim, pa da iznova gradim. Ono što ima od hajra, sačuvaj ga. Ono što ima od dunjaluka, sačuvaj ga. Ono što imaš od države, sačuvaj. Nemoj rušiti. Što imaš od institucije, sačuvaj, gradi je, ispravljaj. Institucija naređivanja i odvraćanja. Naređivanje dobro, a odvraćanje zla. U svakoj situaciji treba da musliman kada osjeti, primijeti, uvidi situaciju koja je loša u društvu, u mahali, u kući, kod samoga sebe, treba da se prekontroliše vjerski. I nema nama izlaza. Pa prihvati onaj koji hoće da prihvati, a odbije onaj koji hoće da odbije. Osim sa povratkom Allahu subhanahu wa ta'ala. Osim sa iskrenom tobom Allahu subhanahu wa ta'ala. Osim sa iskrenom dovom ka Allahu subhanahu wa ta'ala. I to su shvatili Allahu i poslanici. I onda imamo niz primjera u Kur'anu gdje Allah subhanahu wa ta'ala spominje stanje poslanika i njihov odnos prema tim stanjima. Mi danas imamo problema u državi. Ne može niko reći da ih nema. I imamo razne ruke i ubačene i one koji žele da razruše i društvo i državu iznutra i izvana. I omladina naša, ne baš sva, ali eto jedan dio njih, ne može nikako da razumije da poruke iz susjeda koji su nas dojuče ubijali i javnog mijenja u Evropskoj uniji i dalje, da podržavaju bosanski narod u njihovoj adaptaciji za ulazak u Evropsku uniju tako što ruše svoj narod i svoju državu i ono što imaju od infrastruktura i od onoga, od tih dobara koji smo sačuvali životima naših očeva i naše braće, da nas podržavaju u rušenju onoga što imamo, ne mogu da shvate da im time žele zlo. I da ako su nam željeli dobro, trebali su da to pokažu u minulom ratu 90. godina, kada nam gotov niko nije pritekao u pomoć osim braće muslimana. I to treba da nam bude pouka, ali većina momaka koji su tada bili veoma mladi, mnogi od njih čak i nerođeni ili samo bebe, koji nisu osjetili gorčinu rata, sada ne mogu da pročitaju jer ne znaju historiju, ne mogu da pročitaju budućnost pa da vide da im ti koji sada drže transparente izvana i govore to Bosno, to omladino, to sinovi Bosne rušite, da oni ti drugim riječima hoće da kažu kada prokrenu je transparent, sruši svoju državu, sruši ono što imaš od islamijeta. Pa danas parlament i zgrada sigurnosti i dalje, a sutra možda i džamija. I nama je pouka Egipat i poruka o vi koji razuma imate. Nuh alejhi salatu vesselam kada je osjetio negativne promjene kod svog naroda i kada nisu htjeli da prihvate ono što im je on govorio i od vjere nalagao,
kada je vidio da je kraj, obratio se Allahu. Ejub kada je bio bolestan i kada su ga ljudi napustili, kome se obratio? Nije se obratio i pravdao ljudima, o ljudi dođite mi, meni nije ništa, ili ovako ili onako. Obratio svome gospodaru. Pa Yunus zavapi, kaže la ilaha illa ente subhanak inni kuntu minal zalimin. Pa i naš poslanik sallallahu alaihi wa sallam u svakoj situaciji, kada god bi osjetio da može doći do problema, da može doći do napada, da može doći do uništenja muslimana, obratio se svome gospodaru. I nikada nije oklijevao, sallallahu alaihi wasallam, da podigne Allahu ruke i da ga zamoli da mu Allah olakša. Pa u svakom kuranskom ajetu, gdje god naiđete, da su Allahovi poslanici doveli Allahu, nakon toga dolazi kuranski ajet feste džebna lehu. I mi smo mu se odmah odazvali. Feste džebna lehu. Mi smo mu se odmah odazvali. Allah subhanahu wa ta'ala čeka od vjernika da se njemu vrate. I u svakoj situaciji, pozitivnoj i negativnoj, vjernici izvlače pouke. I trezvene glave razmišljaju. I svaka situacija, bila ona pozitivna, negativna, vjernika vraća Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada je pozitivno, vrati ga zahvali. Kada je negativna, vrati ga samo kontroli. I vrati ga ispitivanju sebe, svoga društva i onoga što nam fali od islamijeta. Onoga što nam fali od Allahove vjere. U tome je problem. Vjerujte mi. Tada će procvati ekonomija. Tada će procvati natalitet. Tada će procvati sve živo. Tek onda, kada se vratimo Allahove vjeri onako kako Allah je zadovoljen. Pa Allah kaže, prenoseći dijalog između Huda i njegovog naroda, kaže, vratite se Allahu. Povećat će vam snagu nad vašom snagom. Daće vam još veću snagu. Pa će vam dati obilne kiše, pa plodove. I daće vam djecu i imetak. Kada? Kada se vratite Allahu subhanahu wa ta'ala. Nije kada riješite unutrašnje i vanjske poslove ili ekonomske smjernice. I kad budete više uvozili ili izvozili nego uvozili i obrnuto. Sve su to ekonomski proračuni od koji islam ne bježi. Ali to sve sebebi. To su sve uzročnici da bude nešto bolje ili gore. Međutim, glavni faktor, stub opstanka jednog naroda, uživanje jednog naroda, slobode i sigurnost jednog naroda leži upravo u islamu. I to smo mi osjetili. I onaj najudaljeniji od Allaha se vratio Allahu onda kada je bilo najžešće. I ko je znao šta zikrio je. I kako je znao, klanjuje je. I kako je umio i mogao ishodno mogućnostima i postio je. Pa je Allah dao izlaz. Pa smo i dan danas živi, pa se i dan danas komentariše ono što je prošlo da se učinilo čudo. I nije se čudom čudit kada znaš da je Allah sve moguće. I da Allah sve može. I da Allah kada kaže kun, budi, ono biva i niko ne može promijeniti to stanje, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kada bi se sav narod, sav umet sastao da ti kakvo zlo učini, ne mogu ti učiniti osim ono što ti Allah propisao. U ovo muslimani moraju biti ubijeđeni. Pa kaže, propao državni udar. Propao jer je neko digao ruke. Propao zato što još ima hajra u ovom narodu. Ali velika poruka i pouka za nas muslimana i veliki ders za u buduće.
jer Allah neće napust vjernika. Hasbun Allahu wa ni'mal wakil, dovoljan nam je Allah i divan je on zaštitnik, su bile riječi Ibrahima alejhi salatu vesselam kada je bio ubačen u vatru. Pa je Allah promijenio zakon ovo dunjalučki pa učinio vatru hladnom i spasonosnom. Na očigled svi ljudi ispaljen, međutim Allah želi nešto drugo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao hasbunallahu wa ni'mal vekil, kada su mu rekli, svi su se ljudi okupili da te napadnu. Innan nase kad džemi'u lakum fahšavhum. I Allah to spominje u Kur'anu. Ljudi su se okupili, stranke, plemena, svi su se ujedinili da unište muslimane i islam u Medini. Šta je rekao sallallahu alejhi ve sellem? Rekao je hasbunallahu wa ni'mal vekil. Hasbunallahu wa ni'mal vekil. Kada je faraon satjerao Musa sa Benu Israelčanima do mora, nema izlaza. Šta je Musa rekao? Inne ma'i rabbi sayhdin. Sa mnom je moj gospodar. Tauhid. Priznavanje jednoće Allahu i istinski oslonac na Allaha u svakoj situaciji, u svakom momentu. To se ogleda i u lahkoći i u teškoći. Jer onaj koji u lahkoći oslanja se na Allaha i stalnoj brizi za Allahu vjeru, Allah će mu pomoći u teškoći u najtežim trenucima. Pa će mu dati hrabrost i smjelost i jekina i imana da izgovori ove riječi i da bude ubijeđen u njih. I kada kaže hasbunallahu ni'mal vekil, Allah će mu se odazvati. I bit će uz njega. Nemojmo zaboraviti trenutke kada Allah pita svoje robove. Ima li neko da mu šta treba pa da mu dadne? Ima li neko da traži oprosta pa da mu oprosti? I izdvojimo dio svoje noći, pa makar to bilo kratko vrijeme. Ali sjetimo se svojih potreba i potreba braće muslimana širom svijeta. Jer kad ti se sjetiš brata muslimana u Srednjoafričkoj Americi, gdje se tamo ubija, i Allah će se tebe sjetiti. A i meleci koji aminaju govore amin i tebi isto. Pa kad ti budeš mislio za drugi, na druge muslimane i osjećao sebe dio ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, tad će Allah subhanahu wa ta'ala pomoći. Pa kao što jedan čovjek može iskriviti stanje jednog naroda i biti uzrokom da Allah ne da ne beričet, također može jedan insan biti uzrokom da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva državu i narod. Molim Allaha da nas pomogne i da nam dadne zdravu svijest i zdrav razum u svakom problemu koji nailazi. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini pravim vjernicima, da nam dadne jekina i imana, da nikada na njega ne zaboravimo. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da se samo na njega istinski oslanjamo. Molim Allaha da popravi stanje kod nas u Bosni i Hercegovini, da nas sačuva dini dušmanina i da nas sačuva spletki licemjera i nevjernika i da sačuva muslimane i na našim prostorima i na svakome drugom mjestu gdje se muslimani ugnjetavaju. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Rekoh ovo i molim Allah da oprosti meni i vama. Subhanaka Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.